Ovan, posao. Pazite na sebe i koliko se trošite, skloni ste kao svi vatreni znaci da rasipate pozitivnu energiju, ljubav. Dobro vam je u braku ili vezi koja vas ispunjava i čini realno srećnom osobom. Zdravlje, psihička stabilizacija, bik, posao. Nije vam jasno da neko ko radi kod vas ima neke svoje planove i ideje. Zapravo možda previše puštate da se svi oko vas ponašaju bahato, ljubav. Imate aspekte za zaljubljivanje. Trenutno na nebu su aktuelni riba ili rak. Zdravlje, osjetljiv nervni sistem, blizanci, posao. Ponekad idealistički shvatate svoje saradnike, morate da se sačuvate razočarenja ili prevare, ljubav. Za ljubav ovaj aspekt može da donese ljepotu i nježnost u vezi ili braku, slobodni se zaljubljuju. Zdravlje, zadovoljni ste sobom, nemate problem trenutno. Rak, posao. Vi možete da savladate teškoće u kojoj se nalazite, nije problem novac ili težina posla, više je naglašen odnos sa kolegama i saradnicima, ljubav. Emotivno ste spremni da prevaziđete teškoće, zapravo možete da iznesete tu težinu sudbine. Zdravlje, morate da pazite na hormone, nervozu ili mišiće. Love, posao. Privatno, ako imate svoj biznis, morate da vodite računa o budžetu, posebno gdje se novac koji zaradite sliva. Pretjerani troškovi kasnije će vam zadati muke. Ljubav. Ljubomora vam često stvara problem, to je više vaša potreba za blizinom i nedostatak doma i porodice. Zdravlje. Jak osjećaj strasti zna da donese promjenu rada srčanog mišića. Djevica, posao. Osjećate se izolovano, odvojeni od svijeta, to je ponekad vaš narcisoidni stav prema poslu, posebno saradnicima. Ljubav, slično stanje je i u ljubavi. Ako ste u braku, popravite komunikaciju, slobodni ostaju i dalje na istom. Zdravlje, tromost mišića i tijela. Vaga, posao. Ne želite da vas saradnici obmanjuju, mogu pasti teške riječi, napeta atmosfera, nešto se mora presjeći i sasjeći u korijenu. Ljubav, partner vam predlaže avanturistički put, razmislite o tome. Zdravlje, napeta stopala, udobna obuća pomaže. Škorpija, posao. Odbacujete prošlost i otvarate prostor za nove stvari. Dobro se osjećate donošenjem ove odluke. Saradnici vas podržavaju. Ljubav. Ukoliko vaša veza ima smisla, vi ćete je nastaviti. Ukoliko bilo šta je poljulja, odlazite. Zdravlje, bolovi u glavi, strijelac, posao. Osjećanje i svjesna volja nisu u dobroj saradnji. Radi toga kasnite sa rokovima. Produktivnost je kao plima i oseka. Presjecite. Ljubav. Vi želite daleke destinacije, samo plaža, krema za sunčanje i partner. Zdravlje, ništa vas ne boli, pa vi danas čak i niste na zemlji. Jarac, posao. Za dugoročne ciljeve morate preuzeti više odgovornosti. Vi želite nagradu za nešto što nije ni blizu kraja. Ljubav. Želite da vaša veza uspije. Potrebno vam je da bude čvrsta. Sigurnost na prvom mjestu. Zdravlje. Provjerite vid. Vodolija. Posao. Malo teža situacija danas. Svoje saradnike zamolite da vam se ne obraćaju često. Ljubav. Vi želite ljubav, ali ništa ne dajete. Morate dati neku emociju da bi vam bilo uzvraćeno. Dosta je hlado na ovom polju danas. Zdravlje. Glavobolja. Ribe. Posao. Na poslu vlada depresivna atmosfera, svi su lijeni, niko ne želi da izvršava zadatke, a ponajviše vi. To je prolazno. I vi da odmorite na poslu. Ljubav. Vi i partner ste kao prijatelji, puno riječi bez mnogo značenja. Zdravlje, pospanost.